femicid. Epidemija koja je obilježila Balkan i prije korone, društveno i moralno pogubnija. Svaki peti nasilnik koji je uhapšen zbog nasrtaja na žene je povratnik. Zakoni omogućavaju kvalitetan odgovor sistema, ali institucije, naročito centri za socijalni rad, nemaju kapacitete da ih sprovedu. Često se nasilje prema ženama kvalifikuje kao prekršaj, sa maksimalnom kaznom od 100 eura, dok čitava vječnost prođe kako bi se ovaj zločin kvalifikovao kao krivično djelo. Dodatno je tragično saznanje da kada žrtve nema ko da ohrabri da progovore, nasilje se rijetko prijavljuje. U 2019. godini gotovo 1600 žena su bile žrtve nasilja, da bi već 2021. došli do cifre od gotovo 2000 nasrtaja. Gdje i kako staje ovo ludilo? Pogledajmo u narednim minutima regionalnog Robin Hooda. Užasna statistika govori nam da će uskoro biti vest da neka žena nije bila žrtva porodičnog nasilja, a ne da jeste. Severna Makedonija u ovim trendovima, nažalost, nije izuzetak. Подолго време трпев психичко насилство, како и економско. Оваа година тоа ескалираше и до физичко насилство, кое се случи за време на карантинот. Таткото на мојот поранешен сопруг ме удри во пределот на слепоочницата. Пошто јас паднав долу на подот, бев во неколку минутно без сознание, каде што ме крена тогашниот сопруг и ме зароби на креветот во спалната соба. Тоа се трае, не се случува еднаш, зашто нели секој пат има ајде нема да се повтори, ама правилото си исто еднаш кога ќе се случи, се повторува. И куќа, деца, долго време заедно, свикаш ајде ќе биде понатамо, на крај дури и научив да живеам со тоа. Ми беше како се едно, ќе дојде, ќе ме удри или било што и ќе се продолжам, како ништо не било. Не завршив со потрес на мозок во болница. Овие жени сепак имале среќа. Во последен момент тие успеале да се извлечат од канџите на семејното насилство. Се спасле од најлошото, од убиство. Карактеристично е што во 6 од овие 17 убиства сведоци на свирепиот чин биле децата. Од анализата направена за убиствата во последните 5 години, најголем број на убиства се случиле во домот. Како најчест метод на убиство е убот со нож. Бројките на полицијата покажуваат дека од 2017 година во Северна Македонија 5 жени се избодени, 4 се задавени, 3 се застрелани со пиштол и 2 се усмртени со удар со тап предмет. Една жена е запалена жива, една заклана со секира и една со удар со тупаници. Истражувањата покажуваат дека со тек на време интензитетот позачестено станува и поинтензивно, посурово станува насилството. Долгорочно, сурово, интензивно малтретирање најверојатно ги истакнуваат повеќе тие депресивни симптоми и може да дојде до степен да некоја жена проба да се самоповредува, дури и да се самоуби. Иако нема некои подлабоки анализи како за феноменот на убиства на жени, сепак од Националната мрежа за борба против насилство врз жени детектираат некои заеднички ситуации. Фемицидот најчесто се јавува како последица на долготрајно семено насилство или интимно партнерско насилство и најчесто фемицидот го извршува некој кој што е познат на жртвата. Во 80 до 85 од случаевите тоа е нејзин сегашен или поранешен партнер. Тоа е лице кое што таа го познава, значи мал број на случаевите кои што непознати надворешни лица ја убиле жената или извршиле фемицид. Карактеристично за македонските фемициди е што тие не биле познати на системот од порано.
Тоа значи дека жените не пријавувале да трпат некакво насилство во семејството. Овие последни од 2017-2020 што ги разгледувавме, кај 14 од таа бројка на случаи, жените немаат претходно пријавено насилство. Насилство не пријавила ниту 23 годишната Павлинка Илиовска од Велес. Како жртва на семејно насилство, таа живеела со надежда дека ќе дојде денот кога нејзиниот сопруг, полицаец, пак ќе ја гледа со љубов, како во времето кога ја започнале врската. Но, наместо љубов, еден ден нејзиниот сопруг почнал да ја дави. Во моментите додека се сочила со смртта, според нејзиното кажување, таа посегнала по нож и го лишила од живот. Таа беше ослободена од вина од судот во Велес додека се подготвуваше овој документарец. Одби да се појави на документарецот заради шокот од се што преживеа. Ниту нејзиниот адвокат не сакаше да даде изјава. Кратко рече дека ќе чекаат и одлука на второстепениот суд, со кој се надева дека Павлинка конечно ќе биде на слобода. Најчести причини за фемицид при семејно насилство се пијанството, љубомората и финансиските проблеми. Во првите 9 месеци од 2021 година извршени се вкупно 798 кривични дела, за кои од вкупниот број сторители дури 746 се мажи, а 678 од жртвите се жени. Во 2020 година пријавени се 992 кривични дела поврзани со семејно насилство, од кои 840 случаи жените биле жртви. Во 2019 година имаме 989 кривични дела и безмалку идентичен број на жртви, 847 жртви жени. Институциите се доста напред со законодавството за заштита, но конкретните мерки за заштита не се на потребното ниво. Нема ефикасно работење на советувалиштата, не се пријавуваат случаите на семејно насилство, а фали и соодветен кадар. Фали недостатъчен кадар во институциите и тоа е главниот проблем. И се пренатрупани со случаи. Тоа што го имаме како услуги за застолништа, за услуги за престој, не се доволни согласно препораките на конвенцијата и согласно потребата на терен која што ја има. Нашиот систем се уште нема капацитет долгорочно, длабоко да работи. Упатување за советувалишна работа, еве денеска баш имавме едно такво решение за една наша корисничка, продлабочен третман од Центарот за социјална работа кој што се состои во советувалишна работа еднаш месечно по 1 час. Не знам што би се постигнало. Ивановска вели дека фемицидите започнуваат најчесто со физичко насилство. Има неколку чекори кои може да го препознаат пред работите да заминат предалеку. Се прави временска табела за да се види колку често во последниот период, во последните неколку месеци календар се случиле одредени настани. Значи да се види колку често се случуваат тие настани. Понатаму се следи однесувањето на партнерот, сопругот, како и да е, во однос на тоа конкретни однесувања, значи дали се заканувал, дали ја повредувал, дали се заканувал самиот дека ќе се само повреди или ќе се самоубие доколку го остави, дали користи дроги, дали користи алкохол, дали поседува оружје. Понатаму се проценува дали таа самата користи нешто од ова, дали таа самата има тенденција, нели да се и збирот на сето тоа кажува, нели, на таа чеклиста колку се штеклирани, колку е голем ризикот да се случи таков еден фемицид или не. Затоа, експертите сметаат дека е многу важно насилството да се пријави навреме. Ова е и апелот на жртвите кои се спаселе од нелошиот исход. Секоја жена е под ризик да биде жртва на некаков облик на наследство, особено на интимно партнерско наследство. Колку што прекитуваме, толку го зголемуваме бројот на наследството или се оттргаме, се отигјуваме едноставно. Клучно според мене е пријавувањето, без разлика дали сте индиректно вклучени или сте сведоци на наследството, меѓутоа секој што е од надвор знае дека се случува нешто, ги охрабрувам да пријават, бидејќи освен институциите, значи постапуваме и ние, соработуваме со жените, ги придружуваме, навистина им пружаме на совпатна помош и поддршка за поминување и надминување на тој процес.
Јас препорачувам на сите, значи, уште во почетокот да почнат да пријавуваат, затоа што после се оболат. Затоа што јас не го пријавував семејното насилство и затоа се каам. Postoji jedna stara misao koja kaže ne treba učiti žene da se brane od muškaraca, treba učiti muškarce da ne maltretiraju žene. I to je verovatno moment koji je ključan ovde. Ovde nedostaje edukacija o ovom pitanju i prosto mi od malih nogu pevamo pesmicu dečiju ko se bije taj se voli i verovatno tu negde leži deo problema. Možemo ponekad da čujemo u raznim debatama da je sama reč femicid možda prestroga ili prejaka. Međutim, kad pogledamo sve ove brojke koje dobijamo, ovu statistiku koju dobijamo od makedonske policije, gde u 90% slučajeva se zaista radi da je žena žrtva, a muškarac nasilnik, onda, nažalost, ta reč jeste prilično precizna da opiše šta se dešava. Sistem često prepusti ženu nasilniku praktično, jer dok nasilje traje, često možemo da čujemo da nema dovoljno osnova da nasilnik bude zaustavljen u tome što radi, a kada on ubije ženu, tada valjda ima dovoljno osnova, ali je za žrtvu već kasno. Kada su zakoni samo mrtvo slovo na papiru, zaštita žena ne samo da nije u fokusu, već je nasilje nad ženama u porastu. Brutalna nasilja nad ženama u Crnoj Gori se samo nižu, a pitanje koje ostaje da visi u vazduhu jeste koliko će žena još biti žrtvovano pre nego što institucije počnu da rade svoj posao. Tekobne noći između 15. i 16. januara cijelu noć je tuko, ušli su 16. januar, cijelu noć do 7 sati, čujte ovo ljudi svi, cijelu noć je tuko do 7 sati ujutru i na kraju je počeo da je tuče sa bejzbol palicom, teška od 20 kg. Pa vi sad zamislite. Dostina puta je udarao po glavi, što je ona zadobila krvarenje u mozgu, 2 puta je bila operisana u Podgoricu KBC-u, 7 dana je bila u komi, posle 7 dana je umrla, tekobne noći je jako tuko. Kada je pala, zadnji put kad je udario tom palicom po glavi, pala je, više je bilo kraj, to se već i očekivalo, jer ne možda očekuješ kad već žena pijeni i pršti krv. Zumrita Nerda nije dočekala svoj 28. rođendan. Nesrećna trudnica podlegla je povredama nakon stravičnog prebijanja za koje se sumnjiči njen nevjenčani suprug. Godinama je prvog komšiju Marija samo zid dijelio od Zumritinog zapomaganja, no nije uspio da joj pomogne, jer se kaže ona nije usuđivala da prijavi supruga za zlostavljanje. 5 godina znao da pravi nasilje nad njim, da je maltretira, da je bije, da je svaki put, za svaku sitnicu, da bude ljubomoran na svakoga. Znači, ubio je batina. Znači, tuko je, razvaljivo je, brate, ne znam što je čudečine od nje. I mene je zaključao u moju baraku, mene je zaključao dok god je nju tuko da ja ne bi mogao da izlazim, da zovem pomoć. Ona je džabe viskala u pomoć, a on je stavio ruku na usta da se ne čuje i tako je još tuko. Zumrita, Edisa, Šejla. Dio su crne crnogorske statistike žena koje su platile životom kada su odlučile da se iščupaju iz pakla nasilja koje su trpjele od svojih partnera. Zumrita je podlegla teškim tjelesnim povredama, zlu sudbinu doživjela i petničanka Edisa koji je ubio suprug, dok se za lišavanje života 19-godišnje Šejle sumnjiči njen partner, kojeg je nesrećna djevojka uzalud prijavljivala policiji zbog prijetnji da će je ubiti.
Institucije su na njene vape reagovale prekršajnim prijavama, što je dodatno izazvalo gnjev kod crnogorske javnosti, koja smatra da sistem nije uložio napor da zaštiti ove žene. Znači, mi možemo reći imamo solidnu zakonsku regulativu. To što imamo blagu kaznenu politiku, to je već jedan vrlo ozbiljan problem sa kojim se opet vjerovatno ljudi iz zakonodavnog sistema ne bi sa mnom složili, ali imajući u vidu da mi radimo analizu podataka na godišnjem nivou već decenijama i kada vidimo da se u krivičnim dijelima, znači gdje se obrađuju teški oblici nasilja u porodici, da imamo svakog 6. povratnika, a u prekršaju skoro svakog 4., a vrlo često na godišnjem nivou i svakog 3., onda nam je to vrlo jasan pokazatelj. Da se femicid u našem društvu odomaćio pokazuje i činjenica da se u Crnoj Gori često minimalizuju porodični problemi, nasilje koje žena trpi, da se preko prijetnji olako prelazi, pa ne čudi što žena postaje žrtva nasilja tek kad bude ubijena. Ono što je ključno jeste da prevagne mržnja. Mržnja prema ženi. Mržnja zbog toga što ona pokušava da napusti takvu jednu nasilnu zajednicu. Sva istraživanja su pokazala da je ženi najugroženiji život onda kada on postane svjestan da će ona da ga napusti. Crna Gora se prije skoro 8 godina obavezala da će podržati svaku žrtvu nasilja u skladu sa Konvencijom Savjeta Evrope. No čini se da je u slučaju ubijenih žena u Crnoj Gori takozvana Istanbulska konvencija samo mrtvo slovo na papiru. Brat pokojne Zumrite smatra da bi njegova sestra danas bila živa da se poštovao član 55 konvencije u kojem stoji da u slučaju fizičkog nasilja sudski postupci ne zavise od iskaza žrtve, odnosno prijave žrtve, te da je država bila u obavezi da sprovede sudski postupak bez obzira na to da li je žrtva povukla svoj iskaz. Jadna ona, žensko je slabo biće, uplašila se i govorila nije mi on ništa učinio, ja sam sama sebi. Razumijete li o čemu pričam? Ali odnosno je zapravo trebala je policija da reaguje na bilo kakav način. Postoje centar za socijalni rad, postoje znači sigurna kuća ženske. Na bilo koji način su oni mogli to predvidjeti, a ne da ćute toliko, da gledaju, da pomognu na nekakvi način, da reaguju. Iako ona negira na sve, ali postoji zakon iz nekog člana, koliko ja znam. Jedna od najjačih zaštitnih mjera je da stavi zabranu prilaska, što nije urađeno. Na primjer, u ovom zadnjem slučaju nije urađeno. Nije izbačen nasilnik, nego je saslušan, čini mi se nešto malo zadržan. Iz Sigurne ženske kuće poručuju da žene često nisu u stanju da odmah prepoznaju nasilje. Zato što je to neka veza koja je najvjerojatnije počela iz ljubavi i onda ako dobije prvi šamar, to je možda zato što je ljubomoran jer je voli. To je zato što je svašta rekao, to je zato što je došao sa posla umoran ili je izgubio posao ili 101 razlog i onda to nečinjenje sa njene strane, neprepoznavanje te vrste nasilja koje su u početku za nju bezazlene, a za nas nisu, jer prvi šamar znamo da nikad nije i posljednji i da vodi ovome krajnjem ishodu koji je ubistvo. Nakon što nas je COVID pandemija zatvorila u kućama, napadači su postali aktivniji, pa je prema istraživanju UNDP-a i vlade Crne Gore prijavljeno 30% više slučajeva porodičnog nasilja nego lani. Antropološkinja Milica Nikolić smatra da je poražavajuće za društvo što se nasilje nad ženama u Crnoj Gori odomaćilo do te mjere da je postalo svakodnevica. Nasilje nad ženama u Crnoj Gori postoji od njihovog samog rođenja, čak i prije rođenja, ako uzmemo u obzir da imamo i prenatalni odabir pola koji ide na uštrb djevojčica i da Crna Gora preferira dječake kao novorođenčad. Od tog momenta pa do odrastanja djevojčica, djevojaka, kasnije zaposlenja, tokom čitavog svog života one su izložene nekoj vrsti nasilja. Nekad je to verbalno nasilje, nekad je to nasilje druge vrste, a nažalost u posljednja 4 mjeseca svjedočimo i tome da je to nasilje došlo do krajnjih granica i da imamo 3 mlade žene koje su ubijene u takozvanom nasilju u porodici, mada to bi trebalo da se jasno definiše kao femicid. Mi to nažalost nemamo u našem zakonodavnom sistemu, ali to je nasilje nastalo kao mržnja prema ženama.
Žrtve nasilja ostaju u nasilnim okolnostima iz brojnih razloga. Neki od njih su izostanak podrške, prebacivanje krivice, strah od nasilnika, loša materijalna situacija, stid od okoline, nada da će nasilje prestati. Društveno uvriježeno mišljenje da su žene dovoljno dobre samo kada slušaju i trpe, utabalo je podlogu i za stav da ne bi trebalo da se miješamo kada čujemo svađu iz komšiluka ili prisustvujemo nasilju na ulici. Komšije vole da znaju, bližnji vole da znaju, ali ne vole da reaguju i neće da reaguju zato što se to doživljava kao intima nekog pojedinca ili partnerskog odnosa ili bračnog odnosa, kakav god taj odnos bio. Iz tog razloga se nasilje ne prijavljuje. Zaštitnik ljudskih prava i sloboda Siniša Bijeković smatra da se femicidi koji su se desili u Crnoj Gori nikako ne mogu podvesti pod odgovoran rad institucija. Posebno zabrinjava činjenica da su u većini okrivljenih za nasilje u porodici nad ženama samo izrečene novčane kazne od strane sudova za prekršaje. Mi nismo još uvijek izmijenili dopunni zakon o zaštiti od porodičnog nasilja i da tamo imamo još uvijek za osnovni oblik ovog prekršaja kaznu od svega 150 € i to u fiksnom iznosu. Ne treba možda to da se posebno objašnjava ako imate u vidu koliko recimo iznose sankcije za saobraćajne prestupe ili neke druge prekršaje ovoga tipa. Da postavljate pitanje oko toga da li je krivično pravni jedini put. Da, u slučajima o kojima sam naveo, gdje imate ozbiljno ugrožavanje psihičko i fizičko prijetnjom, upotrebe čak i vatrenog oružja, gdje imate ozbiljnu, rekao bih, prijetnju po život same žrtve, tog trenutka ja ne vidim ni jedan jedini razlog da to spuštamo na nivo prekršaja. Tačno je da centri za socijalni rad moraju imati mnogo veći stepen odgovornosti nego što je to zabilježeno u ovim slučajima, ali isto tako tačno da oni jednostavno nemaju resurse da mogu na kvalitetan način da isprate ovu pojavu. Slučaj ubistva žena pokrenuo je javni dijalog na temu nasilja nad ženama i bio povod više protesta. Građani i rodni aktivisti zahtijevali su rodno senzibilan sistem i kvalitetni rad institucija, budući da su se neke od žrtava obraćale policiji povodom nasilja koje su trpjele, ali da reakcija koje bi im spasile život nije bilo. Naši sagovornici podcrtavaju da postoje mehanizmi koji bi stvorili društvo netolerantno na nasilje. Prvi se odnosi na već formirane pojedince i pojedinke koji je zasnovan zapravo na čvrstim sankcijama i na jasno uvezanom sistemu institucija u kome svaka institucija radi svoj dio posla i u kojem te institucije jako dobro komuniciraju. Znači, onog momenta kada dođe u bilo koju ustanovu, ona mora da bude informisana kome može da se javi, koje sve mogućnosti postoje, od servisa podrške koje može dobiti kroz nevladin sektor, od osoba u Centru za socijalni rad, da može da ima pravo na besplatnu pravnu pomoć, da on može da dobije mjeru zabrane prilaska. Da li kao komšiluk treba da prećutimo kada čujemo krike i vapaje za pomoć od strane žrtava nasilja u porodici? Pa onda kažemo nemojte da mi reagujemo, to je njihova stvar da se time ne opterećujemo i da ne stvaram sebi neprijatelje. I ono što se čini mi se u Crnoj Gori vrlo često dešava, mi na neki način ljude koji prijavljuju krivična djela i prekršaje tretiramo kao špijune. To nećete nigdje doživjeti osim ovdje, čini mi se, jer to u svim drugim normalnim zemljama se tretira kao građanska odgovornost, odnosno rekao bi građanska svijest. Nije svaka kuća dom. Oni koji trpe porodično nasilje to znaju najbolje. Tradicionalni stavovi da brak treba očuvati po svaku cijenu još uvijek su na snazi u Crnoj Gori. Strah od nasilnika ključna je prepreka zbog koje žrtve ne prijavljuju nasilje ili odustaju od prijave. Zato bi ključnu ulogu trebalo da odigra država, jer je nasilje znatno prisutnije od onoga što pokazuje statistika, koja bilježi oko 250 krivičnih djela i 1500 prekršaja godišnje. 12. godina od kako Zakon o zaštiti od nasilja u porodici nije mijenjan, što znači da nije usklađen ni sa Istanbulskom konvencijom. U svim slučajevima femicida u Crnoj Gori prekršeni su članovi 49 i 51 konvencije koji se odnose na obaveze da se istrage i sudski postupci sprovode bez odgađanja, te da su nadležni organi dužni da u datim okolnostima obave procjenu rizika od smrtnosti. Grevio komitet Savjeta Evrope, kao krovno tijelo koje prati implementaciju konvencije, ukazuje da Crna Gora pod hitno mora da razdvoji krivično djelo od prekršaja kada je nasilje u pitanju. To još nije urađeno. Prema protokolu o postupanju, prevenciji i zaštiti od nasilja u porodici, svaka institucija ima svoje obaveze, uključujući i zdravstvene ustanove, tužilaštvo, policiju. Individualno, kolektivno i institucionalno nečinjenje rađaće samo nove žrtve. Ja apelujem na vladu Crne Gore, apelujem na ZIKS Spuž
apelujem na Mila Đukanovića, apelujem na Dritana Bazovića, na sve ove glavne institucije i državne organe, da tog monstruma zaista treba kazniti doživotno, jer je oduzeo 2 života, pritom je moja sestra bila trudna 2,5 mjeseci, što znači da je dijete bilo živo i dalje. Dajte, molim vas, reagirajte. Nemojte ovakav slučaj više da se dešava u životu. Nemojte više za ovih 4 mjeseca, 3-4 života je otišlo. Šejla, Edise i moja sestra Zumrita. Pravda za njih. Znao sam da ljudi u Crnoj Gori jako vole automobile, ali potpuno mi je nevjerojatan podatak da su veće kazne za neke saobraćajne prekršaje nego za nasilje nad ženama, zato što nasilnici dobijaju prekršajne, a ne krivične prijave. Ima jedna rečenica ovde koja mi je ostala posebno upečatljiva, a to je da se nasilje nad ženama u Crnoj Gori prosto odomaćilo, a ostalo mi je upečatljivo zato što je u osnovi te reči odomaćiti dom, znači reč koja bi trebalo da znači neku bezbednost. Zanimljiv je ovaj podatak koji je izneo zaštitnik ljudskih prava, koji kaže da mnogi ljudi u Crnoj Gori ne žele da prijave nasilje u svom komšiluku, da ih ljudi ne bi gledali kao neke špijune koji se mešaju stvari kojih se ne tiču. Pa evo, ostaje nam samo da se nadamo da će u narednim godinama Crna Gora postati zemlja da će biti ipak veća sramota činiti nasilje nad ženama nego ukazati na to nasilje. Vidimo da u Crnoj Gori institucije zapravo i postoje. Znači, postoji policija, postoji centar za socijalni rad, postoji sigurna ženska kuća. Međutim, iz nekog razloga te institucije ili ne reaguju ili reaguju kasno. Tako da na kraju ispada da je ovaj izraz mrtvo slovo na papiru prilično, nažalost, odgovarajući. U Srbiji svakog dana čujemo da idemo napred, da živimo bolje nego ikad. I dok živimo u procvetu investicija, deluje da živimo u propasti institucija. Kako ovakav sistem utiče na pojedince, konkretno na žene? Pogledajte u sljedećem prilogu. Srbija ima zakone koji štite žene, ali svake godine sve ih je više ubijeno u porodičnom nasilju. Dok broj žrtava raste, šta država radi da žene zaštiti? Odgovore nismo dobili, iako smo dobili obećanja od pres službe potpredsjednice Vlade Srbije i predsjednice Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorane Mihajlović. Zato smo o femicidu, prevenciji i edukaciji razgovarali uglavnom sa ljudima iz civilnog sektora. U ovoj godini najmanje 7 žena, prethodnoj godini najmanje 28 žena. U posljednjih 10 godina najmanje 350 žena. Zašto kažem najmanje? Statistiku o ovome vodi feministička organizacija koja se bavi temom nasilja na ženama, Autonomni ženski centar iz Beograda, posljednjih 10 godina, tako što istražuje medijske izveštaje. Zato kažem najmanje, zato što ono što je dospelo do novina, o tome sam ja iznala brojke, jer je to ono do čega su one mogle da dođu. Brojka je mnogo veća. Već 17 godina, 24 sata dnevno na SOS telefonu dežuraju aktivistkinje ženske romske organizacije Osvit, a telefon je dostupan ženama iz cele Srbije. Obučene da saslušaju, usmere i pokušaju da spreče nasilje da dođe do tačke od koje nema povratka. Mi imamo skraćene nadležnosti od institucija, razumete? I mi možemo pružati ženi različite vidove podrške kroz osnaživanje, razgovor, informisanje, psihološku podršku, pravnu podršku, ali je država tačnije ustanove i institucije, polazeći od centara za socijalni rad, policije, tužilaštva, koji rade procenu rizika, koji pružaju usluge zaštite žena od nasilja. Mi radimo prevenciju i podršku.
zaštitu rade ustanove i institucije. Procenu situacije nakon nasilja u porodici radi i tim Centra za socijalni rad. Ne pozivajući se samo na statistiku, već na praksu i primere, potvrđuju da nasilje nije povezano sa socijalnim statusom i obrazovanjem i da je ljubomora najčešći okidač. Ono što jeste uloga zapravo Centra za socijalni rad kada se te mere preduzmu je da identifikuje koje obrazce nasilja, kojima obrazcima nasilja je žrtva bila izložena, da pre svega pruži psihološku podršku žrtvi, da je osnaži da i sama prepozna u nasilje koje je trpela i da pre svega cenići njene očekivanja, oblik i intenzitet nasilja kojom je bila izložena i lične kapacitete i procenu mogućeg učinioca da može ponoviti nasilje, negde isplanira i predvidi potrebne mere kako bi se sprečilo neko dalje nasilje. I u sve te neke indikatore zapravo pretpostavlja se da je rizik od ponavljanja nasilja, pa samim tim i mogućeg eventualnog femicida i znatno visok i izražen. Ono što jeste bitno da sa prepoznavanjem tako visokog rizika se zapravo alarmiraju mehanizmi zaštite žrtve u smislu preduzimanja mera prema mogućem učiniocu, odnosno učiniocu nasilja, kako bi se on kroz neke druge sisteme pravosudne onemogućio da tako krivično delo izvrši. Procenu je potrebno raditi detaljno i posebno za svaki slučaj koji prijavi žena. Upozoravaju aktivistkinje, smatraju da nadležni to ne rade tako jer bi inače, kažu, podaci o ubijenima bili drugačiji. 2/3 ubijenih žena jesu bile ubijene u svom domu, u svojoj kući, stanu ili dvorištu. Negde 1/3 je ubijena u nekom javnom prostoru, otvorenom prostoru. Polovina žena ubijenih jesu bile sadašnje ili bivše supruge ili partnerke. A negde 1/4 neko iz uže porodice, znači najčešće majke. Država ne vodi takvu statistiku i zapravo svoju, ja bih možda rekla i neozbiljno sagledavanje ovog problema upravo se vidi u odnosu prema femicidu. Femicid nije posebno krivično delo, a to bi morao da bude. Znači, svakoj ženi morate posvetiti dovoljno vremena i da sagledate zaista ko je, u kakvim uslovima živi, ko je taj partner, kakvi su njihovi odnosi i tako dalje. Znači, svakoj ženi treba dovoljno vremena posvetiti kada dođe i prijavi nasilje, izraditi taj sigurnosni plan, a ne preći olako. Kod nas je to otprilike copy-paste varijanta, najčešće, i to nije dobro. Mi kao društvo nismo odgovorno pristupili suzbijanju femicida nad ženama generalno. Zašto to kažem? Koliko god mi kao SOS telefon pružamo podršku ženama, žena nastavlja svoju borbu za izlazak iz kruga nasilja kroz institucije. Činjenica je da prvo taj zakon se ne primenjuje adekvatno na lokalnom nivou gde te žene žive. Druga činjenica je da možda zaposleni u institucijama ne poznaju sve te zakone, pa ga i ne primenjuju. Sledeća stvar je da možda zaposleni u ustanovama, institucijama nisu obučeni za rad, za pravi pristup ženi sa iskustvom nasilja. Nije retkost da se o nasilju sazna tek onda kada žena nastrada. Zato je važno da svi koji sumnjaju da postoji neka opasnost istu prijave i ne okreću glavu. Vrlo često žene uopšte ne odu do institucije i ne prijave nasilje. Ne kažu nikom. Zato što nasilnici vrlo često koriste onu metodu izolacije. Tako da je žena ostala bez rodbine, bez prijateljica, vrlo često čak i ne radi, jer on pokušava da kontroliše potpuno njeno ponašanje i njen život. Činjenica da postoji osnaženost žrtava da nasilje prijave, odnosno da se osnaže i hrabrije su da to nasilje iznesu pred sistem, odnosno pred institucije, a negde je jako bitno istaći činjenicu da je vremenom povećan broj onih prijava prolaznika, komšija, znači osoba koje nisu direktno izložene nasilju, ali su se prepoznale da je
jedan obrazac ponašanja, da neko trpi nasilje i da to treba prijaviti. Postoje žrtve različitog obrazovnog nivoa, postoje žrtve različitog materijalnog statusa, postoje žrtve iz različitih životnih okruženja i okolnosti sa različitim vrednostima koje u određenom periodu mogu biti izložene nasilju. Ono što jeste bitno istaći da sama žrtva sa činom nasilja koje pretrpi nema direktnu vezu i nema nikakvu odgovornost, jer je odgovornost zapravo upravo na onome ko vrši nasilje. Primjena zakona i zaštita nakon što žena prijavi važne su kako žrtva ne bi postala još jedna od onih u statistici koju će pomenuti na nekom performansu ili u vestima. Mi imamo jako dobar performans, zove se Žensko groblje, upravo priča o femicidu, gde mi stojimo i nosimo imena žena koje su ubijene i od koga su ubijene, na koji način. Stojimo nepomično sat vremena u glavnoj ulici. Sa razglasa idu 350 imena i to je vrlo dramatično i vrlo bitno. Osvešćujemo ove naše sugrađane i sugrađanke da ovaj problem postoji. Stav Centra za devojke je da se o nasilju treba učiti od obdaništa. Znači, kasno je u 7. i 8. razredu, kasno je u 1. srednje, što se inače radi. Znači, od obdaništa, zato što se nasilje dešava u porodicama, incest, seksualno nasilje, ne samo fizičko, ne samo psihičko, to se dešava i deci u najmlađem uzrastu. Znači, ako vi to ne pokrenete dok su jako mali, sa 15 je zaista već kasno. Sve do onog trenutka dok naše društvo ne izađe iz okova patrijarhata, dok ne razume kroz šta sve ta žena prolazi. Ćutala je 20 godina. Naravno da je ćutala. Uđite jedne sekunde u cipele te žene, u život te žene. Samo zamislite kroz šta sve ona prolazi svake sekunde, svakog trenutka u svom životu. Zaista treba imati veliko srce i rešiti. Ili ću biti ubijena, ili ću izaći, ili ću ga prijaviti. Znači, onog trenutka kada žena bude spremna da prijavi nasilnika, ona je spremna da prođe najteže torture od strane nasilnika, jer je jednostavno shvatila da ne može više da trpi. Novinari su pitali nadležne institucije kako će država pomoći ženama žrtvama nasilja i nisu dobili odgovor na to pitanje. Možda i zato što država smatra da i nema šta tu da pomaže, jer i država možda računa na to da postoji mnogo ljudi u civilnom sektoru koji već pomažu ženama koje su žrtve nasilja, da postoji neke SOS linije i da nema šta tu više da se meša. Da, iz ovog priloga smo po ko zna koji put mogli da se uverimo da institucije u Srbiji i ne rade baš tako dobro svoj posao i to nije neko iznenađenje. Međutim, ono što u ovoj priči posebno pogađa i boli jeste što za posledicu nerada ovih institucija imamo ljudske, odnosno ženske živote. I ako već ne možemo da se oslonimo na rad institucija da nas zaštiti, čini mi se da jedini put koji možemo da se okrenemo jeste da uz pomoć upravo ovih centara iz priloga edukujemo mlade, edukujemo decu, ali i odrasle žene kako bi mogle da nekako razbiju ove okove patrijarhata i zaštite sebe i ne dozvole da im se nasilje ponovi. Čuli smo da jedna sagovornica smatra da verovatno i sami ljudi iz institucija ne znaju baš sve zakone najbolje, da oni ne znaju nekad po kom zakonskom osnovu mogu da pomognu ženama, pa možda onda ne bi bilo loše rešenje da država uvede još jednu telefonsku liniju SOS koja bi služila za pomoć državnim službenicima gde bi neko njima tumačio po kom članu, po kom zakonu mogu da pomognu nekoj ženi. Tokom prethodne 3 godine u Bosni i Hercegovini ubijeno je 40 žena. 40 majki, ćerki, sestara.
40 ljudskih života. Da li je nešto moglo biti učinjeno? Da li je moglo biti sprečeno? I zašto nije? Pogledajte u sljedećem prilogu. Femicid. Olovo. Prije 6 godina BiH javnost je uznemirilo svirepo ubistvo 24-godišnje Arnele Đogić. Jedan od ubica je bio Avdija Selimović, njen bivši mladić. Prvo su okrvavili ruke, pa potom otišli u provod. Nakon višednevne potrage, Arnelino tijelo je pronađeno u kanjonu rijeke. Zenica. Dvoje djece je prošle godine ostalo bez majke. Ubica 36-godišnjakinje je bivši suprug koji je nakon krvoprolića izvršio samoubistvo. Dan nakon ubistva građani su na ulici tražili pravdu. Ovo su samo neki od zločina iz mržnje nad ženama koje su počinili njihovi partneri. Za 3 godine prema istraživanjima u Bosni i Hercegovini je bilo 40 žrtava femicida. Kada se ubistvo desi, preostaje samo pitanje je li ono moglo biti spriječeno. U ratifikovanoj Istanbulskoj konvenciji imamo taj institut due diligence, odnosno institut dužne pažnje, gdje je država odgovorna, što znači nadležne institucije, ukoliko propuste da učine određenu radnju ili prevencije ili zaštite žrtava. To bi omogućilo da se država tuži jer je propustila da neko činjenje. Žrtve često iz straha od osude sredine dugo trpe torturu i vjeruju u obećanja zlostavljača da će se promijeniti, ostajući tako u začaranom krugu laži i nasilja. Živjeli smo oko 10 godina u braku. Od svih tih 10 godina bila sam zlostavljena i fizički i psihički. Psihičko zlostavljanje mi je bilo možda teže od fizičkog zlostavljanja, jer kad me tukao, to je bilo kratkotrajno i prošlo bi, ali fizičko je bilo konstantno i učestalo. Gdje bi on dolazio pod utjecajem alkohola i droga, prijetio, lomio stvari po kući pred djecom, tukao me ispred djece, naravno. Uvijek koristio metodu psihičkog zlostavljanja, zastrašivanje, da ako ga napustim da ću ubiti djecu, mene, i da samo mogu iz te kuće da izađem u sanduku. Zlostavljanje je u porodici dugo bila intimna stvar pred kojom je javnost zatvarala oči. Zato je najvažnije žrtve ohrabriti i uputiti gdje mogu dobiti urgentnu pomoć. Dobar dan, dobili ste SOS telefon za prijavu nasilja u porodici. Kako vam mogu pomoći? Mogu, naravno. Hoćete mi samo dati vaše podatke i gdje da uputim policiju? O žrtvama porodičnog nasilja brine osposobljeni tim Sigurne kuće, pružajući im terapijsku podršku u najtraumatičnijem periodu, nekima od njih i više puta. Vraćanja dostojanstva osobe. To je ono što dobiju u Sigurnoj kući. Nakon tretmana u našoj ustanovi žene se osjećaju pune samopouzdanja, jake, spremne, sposobne da preuzmu kontrolu nad vlastitim životom, da izađu iz uloge žrtve i da žive život bez nasilja. Strahujući za svoj život, više od 40 korisnica prošle godine u Sigurnoj kući pronašlo je utočište. Da nisu prijavile nasilje, neke od njih bi postale dio crne statistike. Bosna i Hercegovina, iako je potpisnica Istanbulske konvencije protiv nasilja u porodici i nasilja nad ženama, poražavajuće je da su ova krivična djela u porastu. U ovoj ustanovi nisu smještene samo žene i djevojke, nego i njihova djeca. Popunjenost smještajnih kapaciteta za godinu povećana je 30%.
Povećan je i broj policijskih intervencija zbog porodičnog nasilja. Tokom 2021. godine policija kantona Sarajevo zabilježila je 252 događaja sa obilježjem krivičnog dijela nasilja u porodici, što je za 11 više u odnosu na 2020. godinu. Tom prilikom je utvrđeno da čak u 56,8% slučajeva se radi o povratnicima u vršenju krivičnih dijela. Mi nismo poradili na PTSP-u sistemski nakon ratnih dešavanja ovdje, tako da mi već sad imamo neke obrasce ponašanja i mladih ljudi u kojima vidimo neku neobjašnjivu nervozu u postupanju, neobjašnjivu nervozu u donošenju racionalnih odluka, neobjašnjivu nervozu u prihvatanju određenih vijesti i onda dolazimo do činjenice kako to sve funkcioniše u vezama, u vezama, emotivnim vezama, u partnerskim odnosima gdje je ljubomora jako izražena. Nasilje kao model ponašanja ukorijenjeno je u svako društvo, pa izuzetak nije ni bosansko-hercegovačko, duboko traumatizirano i opterećeno raznim izazovima. Ni evropska statistika nije svjetlija. Od 10 ubistava žena, 40 su počinili muškarci, njihovi partneri. Ono što se zna jeste da muškarci će češće neke dvosmislene situacije u braku protumačiti kao izazovne, kao sumnjive i zbog toga s jedne strane rade više nasilja nad suprugama nego obrnuto. S druge strane i taj odnos muškaraca prema ženama u stvari je izraz našeg seksističkog društva, dakle i odnosa sredine koja je u najvećoj meri patrijarhalna. Postizanje povjerenja između žrtve i porodičnog terapeuta dugotrajan je i težak proces, zato ne čudi da samo mali broj slučajeva nasilja bude prijavljen. Ako ćemo govoriti o partnerskom odnosu, onda je prije svega potrebno da se to nasilje zaustavi. Da znači postoji dogovor o tome da neće nasilje biti ponovljeno, da počinilac nasilnika ide u centar za mentalno zdravlje, koristi adekvatnu terapiju, dolazi na individualni tretman i onda na bračni tretman, na bračnu terapiju, kako bi uopšte radili na tome da se to nasilje kao obrazac ponašanja zaustavi i više ne dešava. BiH je među prvim u regionu dobila zakon o ravnopravnosti spolova, ali još čeka državnu bazu podataka o femicidu. Ne možemo na državnom nivou od VSTV-a dobiti u registru koji oni vode, ne možemo dobiti automatizmom, da kažem, broj žena. Dakle, ne možemo pratiti taj femicid, nego se mora ići pješke i u skladu s tim smo krenuli sa unapređenjem, zahtjevom unapređenja tog sistema. Dakle, bitan je pol žrtve, da je to žena, ali je također bitan i međusobni odnos između žrtve i počinioca tog krivičnog dijela ubistva. Uskoro će crna statistika femicida biti dostupna na jednom mjestu, što bi trebalo unaprijediti prevenciju i sprečavanje ovih krivičnih dijela. Prve korake napravilo je Visokosudsko i tužilačko vijeće. Uspostavljen je odbor za praćenje i izvještavanje po Istanbulskoj konvenciji i femicidu Bosne i Hercegovine, koji čine predstavnici nadležnih institucija, uključujući i VSTV BiH. Navedeni odbor je između ostalog nadležan da analizira podatke o slučajevima ubistava žena iz rodnog aspekta, femicid, i daje preporuke za dalje postupanje u cilju sprečavanja femicida, njegovih uzroka i posljedica. Nerijetko mediji izvještavajući o femicidu više brinu o tiražima i gledanosti, nego o zaštiti žrtve. Vrlo često se dešava kad se već desi femicid, ubistvo žene, da se njen identitet otkrije, da se otkriju sve pojedinosti iz njenog privatnog života, da se otkriju identiteti, pa indirektno čak i možda djece ukoliko je imala djecu, i da se nekako na neki način, kad se već desio femicid, kao da se u medijskim tim izvještajima donese neki zaključak, sad više nije ni važno da se štiti njen identitet. Ali naravno da je jako važno, zato što ona jeste, nažalost, ubijena, ali dignitet njene ličnosti i dalje treba štititi. Mediji uglavnom idu senzacionalistički i kada pričaju o nasilju koji se desi, idu sa pozicije senzacije. Mnogo je važnije da se priča o
preventivnim programima za neke takve stvari kad se dese, nego samo ići senzacionalistički. Od 15. godine skoro polovina žena u BiH je pretrpjela neki oblik nasilja. Prijaviti zlostavljača i prekinuti teror odluka je za koju je potrebna hrabrost, ali cijena života u strahu i izolaciji neuporedivo je veća. Poručujem svim ženama da se ne boje, da prijave nasilnike, jer ja sam živjela konstantno sa njegovim obećanjima da će biti bolje. Oni se nikad ne mijenjaju, samo je sve strašnije i gore i što prije izaći, to je najbolje. Čuli smo da u Bosni i Hercegovini, ako država ne preduzme sve korake koje može da preduzme da bi zaštitila ženu od nasilja, protiv nje kasnije može da bude podneta tužba, mada ako dođe do ubistva, ta tužba nije neka velika uteha. Možda je bolje da se ta sredstva i napori generalno ulože u prevenciju nasilja, jer prevencija može da spasi nečiji život, ali tužba ne može da ga vrati. Čuli smo da je u Bosni i Hercegovini formiran odbor koji će da se bavi pitanjem femicida poštujući Istanbulsku konvenciju. Međutim, glavni problem koji ja ovdje vidim jeste činjenica da je porast žrtava sve veći, pa mi onda deluje da i taj odbor ili ne radi dobro svoj posao ili ga ne radi dovoljno brzo. I nekako kao da ceo problem femicida ne vidi kao nešto što je društveni problem, već kao ono što smo čuli u ovom prilogu, a to je da je zlostavljanje jedna intimna stvar. Žrtve često ne prijavljuju nasilje iz straha i to je razumljivo, ali sa druge strane okolina ne prijavljuje nasilje vrlo često zato što smo naučeni da se ne mešamo u tuđa posla. Porodično nasilje nisu tuđa posla, porodično nasilje i mora da bude zaustavljeno. Ili je druga opcija da vas celog života grize savest zato što niste uradili nešto, a mogli ste. Pored institucija koje neadekvatno rade svoj posao, ovdje vidimo da je još jedna grana društva podbacila, a to su mediji, i koji umjesto da zaštite žrtvu, oni prave senzacionalističke naslove koji ne samo da otkrivaju identitet žrtve, već i nekako i dodatno oduzimaju dostojanstvo. Kome je patrijarhat doneo dobro? Ženama sigurno ne. Ovo se najbolje vidi na primjeru koji nam dolazi sa Kosova, gdje je svake godine nasilje nad ženama u porastu. Në këtë varë pushon trupi i donjeta Pajazitit, e cila u vra mizorisht në moshën 24 vjeçare. Kushëriri Naser Pajazitaj dyshohet që i dha fund jetës së saj në bjeshkët e fshatit Strelc të Deçanit. Nëna e donjetës, derisa kritikon institucionet që ende nuk u vu drejtësia në vend, kritik ka edhe për veshjet që mbante e bia e saj atë ditë, e që nuk ju kthyen më si kujtim. Drejtësisë që s'ja bëj halal, si teshat e sajna, si i nalen që 6 vjetë teshat e sajna. Që ato tesha, ato nuk o konë nevoja me majtë që 6 vjetë. Njëherë meren masat, njëherë meren informatat të gishtat e ato sene, edhe më me pa dhonë, me që të romë dënjecë. Ato që 6 vjetë aty në ju ka hu paroma e dënjecë që ta halal s'ja bëj drejtësisë kur. 9 nëntori i vitit 2015 kishte nisur si një ditë e zakonshme për donjetën, por që nuk ishte përfunduar e tillë. Me të marrë rrugën për në punë, në afërsi të shtëpisë ku jetonte, i kishte pritur një vetur për ta dërguar në një destinacion të pakthyer. Vëllai i saj, Shkëlqim Pajazitaj, rrëfen për ditën e fundit të donjetës. Tashti për atje të kuj që kokon që i ka përshëndet ata, ka vazhdo donjetën që dojtim që nëjnaj, nëse si kënë bo 2-3 minuta, u që ta mënë për që ta 2-3 minuta, donjeta ushtarë dera një të që këj vernë qëto, edhe në qëtë vernë qëto që, supozot se e ka marrë donjetën, shihet gjypi që qelet dera edhe mshelet,
edhe qëto që po besoj, adin po menojna që është ma donjeta hyp në gjep tina. Dëshmi tjetër për shembull ku po bazon asinaseri nuk mundet me konë vetën se në prej atje prej poshtit ku është ardhur ajo është ardhur deri çto u dup për shembull me nal gjypin po me zhyp donjeta se çto e ka autobusi vendin ku u hyp ajo gjithë se u shkon punë se edhe në atë kohë ky objekti këtu u kon lokal. Nëse për shembull ti shkon në aseri vetën çush po thojnë, ajo kish mujt si nuk ja ka nal gjypin kish mujt me reaguar se diçka. E pas zhdukjes, trupi donjetës nuk u gjen dot plot 6 javë. Këto ditë ishin të mbushura me lot, mërzi e ankth për familjen e saj. Dielli nuk linte, as nuk perëndonte njësoj për familjen e donjetës. Derisa të njëjtit ende vazhdojnë të përballen me këtë rast në dyert e gjykatave. Fillimisht, Naser Pajazitaj u dënua me burgim të përjetshëm nga gjykata themelore në Ferizaj, por që avokatët e të dyshuarit e kundërshtuan këtë vendim, duke dërguar në gjykatë apelit. Andaj, i dyshuari po vazhdon të mbahet në paraburgim, përderisa të nisë shqyrtimi në shkallën e dytë. E ky fatkeqësisht nuk është rasti vetëm. Pasi shumë gra e vajza vazhdojnë të përballen me nënçmime, dhunime, maltretime e deri tek akti i marrjes së jetës. Naim Çelaj, avokati i popullit, ka thënë që është bërë përpjekje ndër vite për të përmirësuar pozitën e gruas në shoqëri, por rastet e pabarazisë dhe dhunës vazhdojnë të jenë të pranishme. Sipas Çelajt, shteti duhet të marrë masa për të parandaluar këto dukuri dhe po ashtu të harmonizojë një legjislacion përmes së cilit ofrohet siguri, mbrojtje dhe riintegrim për viktimat e dhunës. Ne vazhdimisht po I bëjmë thirrje edhe institucioneve publike që dhunën e familje me trajtu si dukuri shqetësuese dhe me I vedisu qytetarët, qoftë për raportim, qoftë për vedisim të tyre që me kërku përgjegjësi për institucioneve ku ato raportohen, sepse jo çdo herë institucionet reagojnë në kohë. Ne kemi pas shumë raste kur një viktimë e dhunës në familje është paraqit në polici, por ka mbetur pa trajtuar dhe ka dështuar dikon hallka e funksionimit të mekanizmit shtetëror dhe pastaj ka ardhur deri tek përkeqësimi I situatës ose deri tek pasoja marron. Vebi Mujku, drejtori I Qendrës për Punë Sociale, ka thënë që nga rastet që trajtojnë më së shumti kanë të bëjnë me dhunë fizike, e cila ushtrohet ndaj grave, e që sipas tij, shpesh herë kjo mund të përfundojë me fatalitet. Mujku ka treguar se kanë për qëllim mbrojtjen e interesit të viktimës, duke shtuar se mbulojnë shpenzimet për klientët e Prishtinës, varësisht nga rasti dhe nevoja. Ideja është në konceptin të cilën e kemi ndërtuar dhe të jemi të finalizuar që të shkojmë me një përkrahje 6 mujore me mundësi të vazhdimit deri 24 muaj për një viktimë. Dhe më pas, gjatë kësaj periudhe të mirëmi me fuqizimin ekonomik të gruas. E të gjitha gratë, të cilat përballen me dhunë, mund të drejtohen strehimorës për të gjetur kështu kolm mbi kokë. Drejtoresha e strehimorës në Prishtinë, Zana Hamiti, ka thënë që kanë hapësirë të strehojnë deri në 20 gra për një herësh, duke shtuar se sipas rregullorës viktimat kanë të drejtë qëndrimi nga 24 orë deri në 6 muaj. Por kjo nuk do të thotë që largohen gratë të cilat vazhdojnë të kenë nevojë për qëndrim. Nuk është zgjidhje nëse një viktim të strehon një ofron ushqim dhe shmbathje medikamente për një kohë 6 muaj, çka pas strehimorës, nëse ajo nuk e ka një vendbanim, nëse nuk e ka një pavarësi ekonomike të jetoj vetë, ajo prapë kthehet te dhunuesi. Pikërisht kjo është sfida kryesore. Po shpresoj që tarmën do të ndërtohen banesa sociale, do t'ju mundësohet këtyne viktimave që mos kthehen prapë te dhunuesi. Se fenomeni femicidi duhet të shqetësoj edhe shoqërinë edhe institucionet, e ka pohuar psikologu Dorian Krasniqi. Ai ka shpjeguar edhe gjendjen psikologjike të personave të cilët ushtrojnë dhunë apo dhe kryejnë aktin e vrasjes. Kryes të veprës zakonisht janë persona të cilët më herët kanë mundur të kenë të lashëm me menaxhimin e agresivitetit ose cilëve tyre lënduese të rrethit, dhe të cilat cilë nuk kanë gjetur një lloj shprehje të mëparshme diku tjetër ose nuk është marrë ndonjë lloj trajtimi që të njëjtat të përmirësohen dhe të zbutet niveli tyre I shfaqjes së tyre. Edhe sociologja Flaka Ymeri ka thënë që shteti duhet të ofrojë përgjegjësi për gratë e vrara, duke ndërmarrë edhe fushata sensibilizuese për të kuptuar faktorët që shtyjnë në këtë dukuri.
duhet mësohet edukata në bazë familjare, duke ditur që gjeneza e shoqërisë është familja, aty të dihet se si duhet të respektohet prindi, si duhet të respektohet vllau, motra, bashkëshortja, bashkëshorti, dhe si duhet të zgjidhen problemet, dhe as se si të mos shohin që dhuna është mjet i zgjidhjeve të problemeve. Adelina Berisha nga rjeti grave të Kosovës ka thënë që ende më shqetësuese është që rastet e dhunës të gratë në shumicën e rasteve janë nga ato që gratë u janë drejtuar disa herë institucioneve për të kërkuar ndihmë, pra janë raste recidive. Sipas saj, faktorët që ndikojnë në këtë dukuri janë të kombinuar. Është mendësia patriarkale burrave të cilët mendojnë se kanë pushtet ndaj jetës së grave dhe ata mund të vendosin për jetrat e tyre. Njëkohësisht një faj nuk mund të mos themi që se kanë edhe institucionet me trajtim jo adekuat të këtyre rasteve, me vendime të ulta. Leonida Molliçaj nga shoqata Çika ka thënë se dhuna në baza gjinore është një dukuri shumë e shprehur. Derisa ka shtuar se nocioni femicid nuk ka qenë i njohur, pasi sipas saj vrasjet e grave nuk janë trajtuar si vrasje për shkak të gjinisë, por për shkak të problemeve personale. Molliçaj ka kritikuar edhe sistemin e drejtësisë duke cilësuar si patriarkal. Gratë cilat kanë kërkuar ndihmë prej institucioneve publike në përgjithësi nuk e kanë marrë atë. Shumë shpesh ju ka thellu problemet që kanë pas me bashkëshortin apo ish me bashkëshortin, saktësisht për shkak se e kanë raportuar rastin në familje. Sipas Molliçaj duhet të ketë më shumë gra që punojnë, më pak që kujdesen për fëmijët të moshuar, e përfshirje në trashëgimi të pronës, për të krijuar kështu pavarësim ekonomik. E monumenti simbolik i shtetit Newborn, në përvjetorin e 14 të pavarësisë, i është kushtuar pikërisht gruas. Ideatori i Newborn ka thënë se sukseset e grave në përbot, por edhe gratë të cilat vazhdojnë të abuzohen e të vrahen në shoqërinë patriarkale janë tema e këtij viti. Tema është Winged Women, që është në përkthim është gratë me krah. Të dy fjalët janë nisin në shenjën W. Edhe në shenjën W kemi zatu do krah. Tash është bërë edhe trend, si ja ki pa do morale në përbot që i kanë do krah e ti afrosh e fotografosh për atyne. Qështu me nëzit njerës më fotografu para krahve edhe me nëzit këtë kauzmi për krah gratë, me ju jep grave krah, qoftë atyne që po korin suksese, qoftë atyne të cilat abuzohen sot dhe cilën dukuni duhet me zhduk në mënyrë. Edhe sipas policisë së Kosovës, numri i rasteve të dhunës është rritur ndër vite. Në 2019, prej dhunës kanë qenë 1593 gra, në 2020 1636, ndërsa në 2021 ky numër u rrit në 1986. Ndërkaq referuar të dhënave të policisë sa u përket vrasjeve të grave nga burrat, në vitin 2019 janë regjistruar 4 të tilla. Në 2020 dhe 2021 nga 2, ndërsa në 2022 një rast. Svi znamo da mnoga društva na ovim prostorima jesu patriarhalna, što već samo po sebi jeste problem, ali još veći problem je ako je pravosuđe patriarhalno, kao što je to slučaj na Kosovu. Naravno, Kosovo po ovome nije neki izuzetak od ostatka regiona, kao i po činjenici da je reč femicid tek od nedavno ušla u upotrebu, iako pojava femicida postoji i na Kosovu i u ostatku regiona već desetinama pa i stotinama godina unazad. Vidjeli smo da je nedavno otkriven spomenik ženi na Kosovu, što s jedne strane jeste lepo, ali opet džabe sve to ukoliko žene nemaju adekvatnu pomoć. Ako se uzme u obzir to da je nekoliko hiljada žena da su bile žrtve nasilja poslednjih godina na Kosovu, mislim kad bi te žene pitali da bi one same rekle manje spomenika, više pomoći. Raste broj žrtava, a sa njim i šokantna količina blagih kazni. Epidemija nasilja u porodici je zahvatila Zapadni Balkan i poput oluje raznosi domove, ugrožava mir, a žrtvama godinama nakon ne pruža utočište. Ostaju ruševine, gomila deklarativnih pseudopolitičkih izjava podrške, riječi koje nosi vjetar dnevnih vijesti. I sve ove priče kao opomene balkanskim vođama da treba djelovati čvršće, jasnije i u korist žrtava. Jedino tako jačamo kao društvo. Braneći njegov centar,
i ključnu komponentu, jedinu i neponovljivu ženu. Do skorog gledanja skinite aplikaciju iRobin na Apple Store i Google Play i aktivno učestvujte u kreiranju naših TV zapisa. Veliki pozdrav od redakcije regionalnog Robin Hooda.